Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. U poslednja 24 sata u Srbiji je registrovano 3200 slučajeva koronavirusa, a preminule su još 52 osobe. Na respiratorima u bolnicama širom Srbije nalazi se 295 pacijenata. Od početka pandemije preminula su 2983 pacijenta. 9723 lica širom Srbije je hospitalizovano. Epidemiolog Predrag Kon rekao je u jutarnjem programu Probudi se da će samo u januaru stići oko 50.000 doza Pfizerove vakcine, a da će u prvom kvartalu 2021. biti dopremljeno ukupno 290.000 doza. Kon je istakao da će medicinski deo kriznog štaba protestovati ukoliko dođe do daljeg popuštanja mera, odnosno da će jasno staviti do znanja da su protiv toga i dočeka nove godine. Spremni smo potpuno da damo do znanja da smo protiv bilo kakvih popuštanja i organizovanja dočeka nove godine, jer to bi jako moglo da pogorša situaciju koja je još uvek takva da ne može drugačije da se zove nego vanredna. Mi jeste da imamo spuštanje krive, ali to je još daleko od toga da možemo da budemo zadovoljni. U takvim situacijama, kada je virus još uvek aktivan, takvi događaji kao što su slavlja nikako ne mogu da budu dopušteni. Medicinski deo kriznog štaba mora da bude potpuno jasan i glasan. Upitan kakve mere treba da budu na snazi 31. decembra i 1. i 2. januara, kao i za Božić, on je naveo: organizovanog dočeka ni u kom slučaju ne bi trebalo biti. Drago mi je što sve kolege zdušno stoje iza toga. Znamo kakvo je mišljenje i onih koji rade u COVID ambulantama i COVID bolnicama. Ekonomske faktore ne možemo uopšte da gledamo. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminula su još 4 pacijenta starosne dobi od 62 do 72 godine, svi iz Čačka, saopštio je radni tim za praćenje širenja koronavirusa. Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice trenutno su hospitalizovana 192 pacijenta. U protekla 24 sata primljeno je 15 pacijenata, 11 je otpušteno na kućno lečenje. Jedan pacijent transportovan je u ustanovu tercijarnog tipa u Beogradu, a jedan u bolnicu u Ivanjici. U plavoj hali smešteno je 16 pacijenata. U respiratornom centru smešteno je 18 najtežih bolesnika, sedmoro sa izrazito teškom kliničkom slikom, priključeno je na respirator. Od 389 uzoraka iz Čačka je 48 pozitivnih, iz Lučana 9, Gornjeg Milanovca 11 i iz Ivanjice 15 pozitivnih. U prijemno trijažnoj ambulanti Čačanske opšte bolnice juče je evidentirano 205 pregleda, od čega 99 prvih. Odbornici Skupštine grada usvojili su na poslednjoj ovogodišnjoj sednici budžet grada Čačka za 2021. godinu u iznosu od 4 milijarde 795 miliona dinara, što je za 33 miliona dinara više u odnosu na budžet za ovu godinu. Prema rečima gradonačelnika Miluna Todorovića, budžet za 2021. godinu je socijalno odgovoran, jer su planirani veći iznosi tekuće i stalne budžetske rezerve nego prethodnih godina zbog pandemija COVID-19. Juče smo imali, kao što znate, usvajanje najvažnijeg dokumenta za budućnost Čačka, uopšte za funkcionisanje grada od 115.000 stanovnika koliko ima grad Čačak, i svi smo naravno fokusirani unazad mesec dana pre svega borbom protiv bolesti COVID-19, ali naravno izradom osnovne odluke o budžetu. Juče smo čuli dosta pohvalnih stvari, dosta i sugestija i kritika, i zaista čestitam svim Čačanima pre svega usvajanje budžeta od 4 milijarde 795 miliona dinara za narednu godinu. Ova godina je bila veoma teška, izazovna za sve nas, za ceo svet, ne samo za Čačak, ali smo uspeli velikim naporima, zaista velikim naporima i radom i gradske uprave i javnim preduzeća, ustanova, najviše zdravstvenih radnika, naravno, da izmirimo sve obaveze koje grad Čačak ima prema socijalnim davanjima, naravno svim ostalim davanjima, preškolskim ustanovama, da kao što vidite investicije ne kasne puno, da sve ono što smo obećali ispunimo. Vlada Srbije usvojila na jučerašnjoj sednici nove mere u borbi protiv koronavirusa koje se odnose na vikend 26. i 27. decembar. Epidemiolog Predrag Kon rekao je za RTS povodom uvođenja novih mera da medicinski deo kriznog štaba nije pristao na kompromis.
Član kriznog štaba i epidemiolog Branislav Tiodorović rekao je na konferenciji za novinare da organizovan doček nove godine neće biti moguć i da bi popuštanje mera tog tipa moglo da dovede do toga da 15. do 20. januara imamo novi talas gori od ovoga sada. Podaci govore da mi pred sobom i dalje imamo veoma ozbiljnu, tešku epidemiološku situaciju. Posebno tešku u velikim COVID bolnicama, kliničkim centrima, koji su prenapregnuti i rade u veoma teškim uslovima, naglasio je Tiodorović. Tiodorović je preneo i da je na sednici promenjena kvadratura na kojoj se može naći jedna osoba i dodao da je ona podignuta sa 4 na 9 kvadratnih metara. Krizni štab je dobio potvrdu od pomoćnika ministra zdravlja zaduženog za kontrolu poštovanja mera da će se tokom vikenda obavljati stroža kontrola kao i da će oni koji ne poštuju mere biti kažnjavani, rekao je Tiodorović i poručio da će se poštovanje mera i većom kontrolom povećati bezbednost i smanjiti rizik. Državni sekretar Ministarstva zdravlja i predsjednik Nacionalnog koordinacijnog tima za imunizaciju Mirsa Đerlek najavio je da će posle nove godine početi vakcinacija zdravstvenih radnika u COVID sistemu, budući da su oni rizična grupa i da treba da imaju prednost. U Srbiji je nastavljeno vakcinisanje protiv koronavirusa, vakcine su juče primili korisnici gerontološkog centra u Kragujevcu i Nišu. Radoslav Milovanović, predsjednik Udruženja privatnih domova za stare, rekao je da je u petak počela vakcinacija i u privatnim domovima, te da je vakcinisano 30 osoba. Dodao je da se prave spiskovi onih koji su zainteresovani za vakcinu, ističući da ima dosta zainteresovanih. Privode se kraju radovi u ovoj građevinskoj sezoni. U mesnoj zajednici Sveti Sava asfaltirana je saobraćajnica dužine 600 metara koja je, prema rečima gradonačelnika Miluna Todorovića, koji je danas obišao završene radove, veoma važna kako za žitelje koji stanuju u ovom delu grada, tako i za privredna lica koja ovde posluju. Ono što je važno, ovde ima dosta porodica, dosta porodičnih domaćinstava, ali privrednih subjekata. Upravo smo ovde pored fabrike za proizvodnju kolača Anđelčić, sa preko 80 zaposlenih radnika, ali i mlekara Gaj na kraju ove deonice puta. Izašli smo u susret zaista i privrednicima, BNS i Habojići, dakle dva sloja zbog transporta, odnosno opterećenja ove saobraćajnice. Želimo naravno da pomažemo i stanovništvu, ali i domaćim privrednicima. Ne samo stranim investitorima, kojima smo uvek na usluzi naravno, ali i domaćim privrednicima. Privrednici koji ovde posluju zadovoljni su izvedenim radovima, a kako su istakli, novi asfalt će u mnogome olakšati kako transport proizvoda, tako i sam dolazak radnika na posao. Pre 10 godina ovde su bile livade, utrine, nas tri privrednika došli smo ovde, formirali firme od kojih živi stotinjak porodica. Hvala opštini što je odvojila sredstva da u infrastrukturnom delu pomogne da ovaj put imamo, da radnicima i svima nama bude olakšan boravak u radnom delu. Primedbe koje imaju drugovi iz mesne zajednice rešit ćemo na određen način. Znači, ili ćemo staviti ležećeg policajca, ili ćemo angažovati policiju da kontroliše tu brzinu. Pored radova urađen je i Koško i mališani koji ovde žive redovno posećuju. Ovom prilikom želim da se zahvalim zato što su napravili koš. Mnogo su nam dodatno olakšali da se igramo. Stari koš nije imao tablu, nije imao mrežicu, ovaj novi je bolji. I želim da se zahvalim za put što su radili. Onaj stari je bio malo, ali ovaj sad novi je dodatno olakšao aktivnost i vozila, samo malo sporije da vozi i sve će biti u redu. I koliko vas dece ovde gravitira ovom ulici? Pa ima nas dosta, sad ne znam tačno, ali ima nas dosta i na koš igramo samo što vreme sad ne daje. U asfaltiranje deonice duge 600 i širine 4 metra, Vlada Republike Srbije preko preduzeća Putevi Srbije uložila 6 miliona dinara, a izvođač je bilo preduzeće Štrapak. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović obišao je danas i mesnu zajednicu Loznica u kojoj su asfaltirana dva putna pravca, a vrednost ove investicije je 22 miliona dinara. U mesnoj zajednici Loznica na obilasku završetka ključne saobraćajnice, to je Loznički put, dakle od Balkanske ulice ovde do središta, odnosno centra mesne zajednice Loznica, 1000 metara saobraćajnica, 4,5 metra širine, 14,5 miliona dinara investicija. Ono što smo obećali pre dve godine, uspeli smo da završimo, zaista zahvaljujući Vladi Republike Srbije, koja je kao i uglavnom preko javnog preduzeća Putevi Srbije
uložila ova velika sredstva. Uspeli smo da saniramo takođe jedan krak ka ekspoziture, odnosno skladištu Pošta Srbije. Asfaltirana je i ulica 613 u dužini od 820 metara, u koju je investirano 7,5 miliona dinara. U narednoj godini na gradskom rukovodstvu je, prema Todorovićevim rečima, obaveza da uredi Lozničku reku i jedno klizište iznad same saobraćajnice Loznički put. Prema rečima Nevene Kujundžić, odbornice u Skupštini grada Čačka, mesna zajednica Loznica broji preko 2000 žitelja, kao i dosta privrednika koji svoje firme imaju upravo na teritoriji ove mesne zajednice. Loznica je kao takva bila dugo godina neopravdano zapostavljena, međutim mi bi se sada zahvalili gradskom rukovodstvu i gradonačelniku Milanu Todoroviću što je odrađeno nekoliko putnih pravaca, kao što je glavni Loznički put gdje je odrađeno nekih, tačnije asfaltirano 1100 metara i ulica 613 gdje je asfaltirano nekih 800 metara. Takođe u saradnji sa javnim preduzećem Gradac odrađeno nekoliko makadamskih puteva. I proširen je projekat o toku Lozničke reke. Zaista smo zahvalni, mnogo nam znači i ovaj glavni put i ostali putni pravci koji su urađeni, kao što je rečeno, dakle dva putna pravca asfaltirana, ostali makadamski putevi su nasuti, utegnuti, velikog značaja za svo stanovništvo ovde. Nešto što bismo u nekom budućem periodu trebali da odradimo, to je rekonstrukcija Lozničke reke koja ume da napravi probleme tokom nepogodnih vremenskih prilika, ali ne samo to, već jedno manje dečije igralište, obzirom da je velika ovde koncentracija dece, hvala Bogu, tako da to su neke stvari kojima ćemo se orijentisati u nekom budućem periodu. Radovi na ove dve saobraćajnice finansirane su sredstvima vlade preko preduzeća Putevi Srbije, a izvođač je bilo preduzeće Putevi Čačka. Cilj projekta Tehnopark Srbija 2 je podsticanje izvoza kroz razvoj tehnoloških parkova, povećanje konkurentnosti industrije visoke tehnologije Srbije, rast izvoza i zapošljavanja kroz razvoj mreže naučno-tehnoloških parkova kako bi se ohrabrio što veći broj mladih za tehnološko preduzetništvo i osnivanje novih start-up kompanija. Mi zajednički realizujemo ovaj projekat, pripremamo se za sve te aktivnosti koje će biti direktno usmerene ka krajnjim korisnicima i evo prvi taj javni poziv je upravo objavljen 18. decembra. Prijave na taj javni poziv i konsultanti za pripremu samih timova su u Beogradu, u Naučno-tehnološkom parku Beograd. Dakle, taj javni poziv se sada zove Racing Starts i namenjen je start-up timovima i mladim kompanijama koje su mlađe od 2 godine i mogu da dokažu da je njihov inovativni proizvod ili usluga inovativna i ima potencijal razvoja. Racing Starts je program za podršku start-upima čiji je cilj ubrzanje razvoja inovativnih proizvoda, odnosno usluga u početnim fazama razvoja. Ovaj program pruža podršku start-upima u ranoj fazi razvoja da premoste prepreke na putu od poslovne ideje do spremnosti za investicije. Program obuhvata intenzivne obuke, mentorstva i finansijsku podršku zasnovanu na učinku u maksimalnom iznosu do 15.000 švajcarskih franaka namenjenih pokrivanju troškova istraživanja i razvoja i ostalih relevantnih troškova vezanih za razvoj proizvoda. Što je važno da kažem je da je upravo ovaj javni poziv Racing Starts otvoren do 25. januara. Mi kao učesnici na projektu za sada ne aktivni da možemo da odlučujemo u ovom javnom pozivu, ali možemo da budemo na raspolaganju oko davanja dodatnih informacija, da pomognemo start-up timovima da se pripreme. Stojimo na raspolaganju svim našim sugrađanima, kako i u našem gradu, i u našem okrugu, tako i u susednim okruzima. Jednostavno, ovaj javni poziv je za cijelu Srbiju. Sada su konsultanti i oni koji odlučuju u Naučno-tehnološkom parku Beograd. Nas očekuje krajem naredne godine da ćemo mi takav jedan javni poziv da objavimo u našem Naučno-tehnološkom parku u Čačku, ali za sada stičemo iskustva i možemo kao konsultanti i mentori da pomažemo timovima koji se nalaze u našem okruženju. Ovakvi modeli podrške pomoći će regionalnom razvoju zemlje u oblasti inovacije i podstaći će mlade ljude na tehnološko preduzetništvo, menjajući njihov pogled na inovacije, svet start-upova i mogućnosti koje im se nude u sopstvenom regionu. Putem različitih obuka i mentorske podrške oni će steći neophodno znanje i veštine da brže razviju svoje inovacije i uđu na globalno tržište. Pored stručnog znanja koje će biti tokom Racing Starts programa, dostupan start-up timovima, ono što je najznačajnije i najlakše izmeriti jeste budžet
fond koji se dodeljuje uspešnim odabranim inovativnim startup timovima, a on je do 15.000 švajcarskih franaka i bit će namenjen za realizaciju poslovnog modela koji će biti u stvari, koji će pratiti razvoj inovacije samog startup tima. Početak implementacije programa, koji inače traje 3 godine, u Čačku je planiran u drugoj polovini 2021. Kroz ceo projekat do 2023. godine planirano je do 100 startup timova, do 100 grant programskih tih budžeta da budu realizovani. Ono što je za Čačak, kažem da sledeću godinu bit će 12, a sada mislim da Beograd ima mogućnosti da do 50 takvih grantova podeli, ali kažemo naredne 3 godine. U ovom programu oni će odabrati one najbolje, najuspešnije, da se njima startuju, a kasnije će se sama ta realizacija budžeta pratiti kako bude bila realizacija u prvog javnog poziva. Novim projektom, uključujući i prethodnu fazu, vlada Švajcarske konfederacije ulaže u razvoj tehnoloških parkova u Srbiji ukupno 4 miliona 970 hiljada eura. Program je namenjen start-up timovima i mikroprivrednim društvima, osnovanim ne duže od 2 godine pre datuma objavljivanja javnog poziva za učešće u aktuelnom Racing Starts programu, a koji razvijaju inovativne proizvode, usluge, za koje mogu da dokažu tehnološku izvodljivost. Kiša koja je padala tokom noći u ranim jutarnjim časovima prešla je u susnežicu i sneg. Snežni pokrivač od nekoliko centimetara već je formiran na Kamenoj gori i Jabuci. Za sada su svi putni pravci prohodni. U toku dana očekujemo intenzivnije snežne padavine, izjavio je za RINU Živko Kijanović, predsjednik mesne zajednice Kamena Gora. Velika količina kiše koja je pala u nižim delovima Prijepoljske opštine pokrenula je odrone, pa se vozačima savjetuje oprez na deonici od Bistrice do Gostuna i granice sa Crnom Gorom. Sneg već nekoliko sati intenzivno pada i na Zlatiboru, a u okolnim selima snežni pokrivač dostigao je visinu od 10 cm. Prvi veći sneg ove sezone nije iznenadio putare. Dežurne ekipe su spremne. Problem prave vozači koji nemaju adekvatne zimske pneumatike. Svi putevi preko Zlatibora su prohodni, nema zastoja u saobraćaju, ali apelujemo na sve na dodatni oprez u vožnji zbog loših vremenskih uslova, rekao je za RINU Leko Korićanac, direktor puteva Užice. Snežne padavine nisu zaobišle ni Čačak, rano jutro kiša je prešla u susnežicu i sneg. Pripremni radovi na puštanju Gold Gondole u rad započeti na jesen nastavljeni su i tokom novembra i decembra mjeseca. Završena je prva ploča upravne zgrade koja se nalazi na početnoj stanici, asfaltirani su prilaz i parking prostor. Intenzivno se radi na parternom uređenju sve 3 stanice. U toku je nasipanje finalnog sloja ukrasnog belog kamena. Trenutno se postavljaju i ograde, a zatim će se pristupiti i postavljanju gumene neklizajuće podloge, čime će biti ispunjeni svi propisani standardi, a eventualna opasnost od povreda putnika biće svedena na minimum. Kompletno je završeno i postavljanje pocinkovanih rešetki između platoa i kabina, koji će putnicima obezbediti sigurniji, znači, ulaz i pristup kabinama. Paralelno sa tehničkim tekle su i obuke radnika na celom sistemu žičare. Održano je polaganje stručnog ispita za rad na žičari za dobijanje sertifikata, a planirane su i obuke radnika za pružanje prve pomoći protiv požarnu zaštitu. Nakon osnovne obuke od strane proizvođača opreme iz Francuske, izvršni radnici Gold Gondole su prošli teoretsku i praktičnu obuku za rad na žičari propisanu našim zakonodavstvom. U prvoj polovini novembra meseca održana je obuka od strane instruktora javnog preduzeća Skijališta Srbije za izvršne radnike i tehnički odgovorna lica. Na kraju ostaje finalni test rada gondole, tehnički prijem i dobijanje upotrebne dozvole. U susret novoj godini i najradosnijim prazniku Božiću, program Gradske biblioteke biće obogaćen najlepšim pričama za decu koje su pročitali bibliotekari Olivera Nedeljković, Marijana Lazić i Ana Stanojević. Odabrani zapisi biće emitovani od ponedeljka 28. decembra tekuće godine do srede 6. januara 2021. od 12 časova na YouTube kanalu i Facebook stranici ove ustanove. 5 priča koje su obojene toplinom, lepotom, plemenitošću i čarolijom novogodišnje i božićne noći podsjećaju na prave vrednosti i darivanje ljubavi kao najlepšeg prazničnog poklona.
U prepoznatljivom ambijentu odljenja za decu i mlade snimljen je prvi video u roju pahulja koje lebde nežno i lako prema tekstu Olivera Nedeljkovića, vizualni identitet i montaž ovog zapisa uradio je bibliotekar Vladimir Simić. Pre nego što se u novogodišnjoj noći kazaljke poklope i posljednje bajke za ovu godinu ispričaju deci, u Deda Mrazov dom stižu u bibliotekarke Marijana Lazić i Ana Stanojević. One su usput sketanje vatre iz kamina snimile videozapise Jela i Tajna Božićnog miša, Snežne igre i Legenda o Crvendaću. Praznična čarolija oživljena je zahvaljujući Bus Plus produkciji iz Čačka i Miši Rajičeviću koji je bio zadužen za montažu. Pogledajte priče bez obzira na uzrast i uz pomoć mašte na srebrnim kočijama zakoračite u novu 2021. Pozivaju vas iz Gradske biblioteke Vladislav Petković Dis. Sponzor vremenske prognoze. Premijer taksi. Više o taksija. U nedelju oblačno i hladno, na severu suvo, u ostalim predelima mestimično sa padavinama. U nižim predelima se očekuju mešovite padavine, kiša i sneg, a u brdsko-planinskim predelima sneg uz dalje povećanje visine snežnog pokrivača, i to naročito u istočnim i jugoistočnim krajevima. Duvaće slab i umeren jugoistočni vetar, u Košavskom području povremeno jak, na jugu Banata sa olujnim udarima. Najniža temperatura od -2 do 1, najviša dnevna od 1 do 3 stepena. U Čačku sutra i sneg i kiša, a temperature u intervalu od 0 do 2 stepena Celzijusa. U ponedeljak malo do umereno oblačno i toplije. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni, u Košavskom području povremeno jak, na jugu Banata povremeno sa olujnim udarima. U utorak na oblačenje sa kišom koje će prvo zahvatiti severne i zapadne predele Srbije. Na visokim planinama će padati slab sneg. Od 10 do 14 stepeni bit će maksimalna dnevna temperatura. Do kraja perioda česta pojava kiše na planinama slabog snega. U sredu i dalje toplo, zatim temperatura u postepenom padu. Meteorolog Nedeljko Todorović iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda rekao je za RTS da u noći između 31. decembra i 1. januara možemo da očekujemo topliju varijantu zime i praznika. Toplo vreme će se produžiti i u prvih 10 dana januara, tako da nema na vidiku još neke ozbiljnije zime. Postoji mogućnost za kišu, ali dobra stvar je da neće biti leda i poledice, naveo je Todorović. Usled očekivanih biometeoroloških prilika kardiovaskularnim bolesnicima i osobama sa respiratornim oboljenjima se i dalje savjetuje oprez. Promenljivo raspoloženje, bolovi u kostima i poremećaj sna mogući su kod meteoropata. Nova Škoda Octavia. Škoda. Simply clever. Uživajte u sitnicama koje donose radost. Slavite svaki dan kao praznik. Poklonite ljubav jedni drugima. A mi vam u Simpo salonima poklanjamo sjajne gotovinske popuste na sav nameštaj do kraja decembra. Iz naše kuće, za vaš najudobniji dom. S ljubavlju, Simpo.